Na vremenske prilike koje je donao ciklon, posljednjih nekoliko dana reagovali su uglavnom hronični bolesnici, pre svega srčani i asmatičari, a mnogi građani su zbog visokog krvnog pritiska i pored redovne terapije zatražili pomoć lekara. Kako kažu, hitne pomoći već od jutros beleže nekoliko pacijenata sa infarktnim stanjem. Međutim, tokom noći najviše su se javljali sa psihičkim problemima. Od kako je krenuo ciklon od pre par dana, povećan je broj terenskih izlazaka naših ekipa. Najčešće zovu srčani bolesnici, hroničari, obstruktivci i u posljednje vreme se javljaju i psihijatrijski bolesnici. Za jedno 10 do 15% nam je povećan obim poslova, a i u ambulanti nam dolazi sve veći i veći broj naših sugrađana. Stabilizacijom vremena koja se najavljuje za naredni period u hitnoj pomoći očekuju manje posla. Ipak do tada potrebno je pridržavati se saveta lekara. Nadamo se kada dođe do stabilizacije vremena da će da se i smanji naš obim posla. Naši pacijenti treba redovno da uzimaju tu svoju terapiju, redovne kontrole i što se tiče ishrane, lagano, znači ishranu, što više tečnosti, voća sezonskog i slojevito oblačenje. Pored hroničnih bolesnika, ovih dana u hitnoj pomoći beleži porast broja pacijenata sa stomačnim tegobama kao i virusnim respiratornim infekcijama.